Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici policije u Pećincima su prilikom kontrole putničkog automobila marke Ford u Šimanovcima pronašli i zaplenili tri vreće rezanog duvana ukupne težine preko 30 kg. Zbog postojanja osnovane sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda u saradnji sa poreskom policijom protiv 50-godišnjeg vozača bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Na konstitutivnoj sednici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine sa 91 glasom za predsjednika Skupštine Vojvodine izabran je Ištvan Pastor. Protiv izbora Pastora za predsjednika Skupštine Vojvodine bilo je 14 poslanika pokrajinskog parlamenta, dok je 13 bilo uzdržano. Potpredsjednik Srpske napredne stranke Milenko Jovanov je uoči početka konstitutivne sednice AP Vojvodine novinarima rekao da bi Igor Mirović bio odličan kandidat za predsjednika pokrajinske vlade. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojko sazvala je za sutra prvu sednicu novog saziva Republičkog parlamenta. Sutra bez napona od 13 do 14 časova u Staroj Pazovi će biti trafostanica Fiskulturni dom i svi potrošači koji se napajaju sa nje. Također u Novim Banovcima bez napona ostaje deo ulice Školske pri kraju od 9 do 11 časova. Istog dana bez napona u Novoj Pazovi će biti ulica Kozaračka od ulice Dušana Vukasovića do kraja ulice od 12 do 14 časova. Juče je počela 12. letnja kampanja Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Srbije. Cilj kampanje je promocija dobrovoljnog davalaštva i obezbeđenje dovoljnih količina krvi u tradicionalno deficitarnom letnjem periodu. Tokom 14 nedelja realizovat će se 80 akcija u 57 gradova i opština u Srbiji, istakla je za Radio Televiziju Stara Pazova PR Instituta za transfuziju krvi Srbije Gordana Antuljeskov. Građani staropazovačke opštine svoj doprinos održavanju stabilnih rezervi krvi moći će da daju 30. juna 28. jula i 29. augusta. Kampanja se kao i prethodnih godina realizuje kao simbolično takmičenje gradova i opština u Beogradu i Srbiji za zlatnu, srebrnu i bronzanu plaketu Šampion solidarnosti. Za đaka generacije 2001. u osnovnoj školi Heroj Janko Čmenik u Staroj Pazovi proglašena je Maja Opavski, učenica 8.2 odeljenja. Maja se od prvog razreda isticala kao savestan učenik. Bila je aktivna u školskom horu, dramskoj sekciji i redakciji školskog časopisa Oaza. Učestvovala je na takmičenjima iz brojnih predmeta, dva puta je stigla do republičkog iz slovačkog jezika i nosilac je Vukove diplome. Na jučerašnjoj svečanosti i programu u pozorišnoj sali koji su osmaci pripremili u znak zahvalnosti svojim učiteljima, ali i roditeljima, dodeljeno je još 7 Vukovih diploma, a u generaciji je bilo 38 učenika. U okviru manifestacije Rastimo uz ples deca na trgovima plesali su i mališani iz predškolske ustanove Radost na sportskom terenu u naselju Banovci Dunav. Ovo je peta jubilarna godina kako su deca iz ovog vrtića zajedno sa svojim vaspitačima izvodila sinhronizovani ples koji je ove godine plesalo 14.630 mališana iz čak 73 predškolske ustanove u isto vreme širom Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Republike Srpske i Brčko distrikta. U izvođenju pojedinih plesnih koreografija deci su se priključili i roditelji. Obzirom da će sljedeće godine i Francuska učestvovati u ovom projektu, plesalo se i francuski ples. Inače, Dečija plesna asocijacija iz Beograda, organizator je ovog međunarodnog projekta, koji je osmišljen s ciljem razvoja, omasovljenja i popularizacije dečijih plesnih programa. Od sutra do nedelje u Staroj Pazovi će biti održana 23. smotra Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3x D. Za tri dana će nastupiti 13 takmičarskih ansambala iz 9 vojvođanskih sredina, a dve gostujuće predstave stižu iz Slovačke republike. Stara Pazova učestvuje na festivalu sa dve predstave dramske sekcije osnovne škole Heroj Janko Čmelik, Analfabeta i Musical Annie. U okviru pratećih programa bit će održana promocija zbirke pesama za decu staropazovčanke Ane Malko i pozorišne radionice. Vreme sutra promenjivo oblačno, malo svežije i nestabilno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren jugozapadni. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 22 stepena. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.